Podsećajući da je u Siemensovoj fabrici već zaposleno 600 ljudi, a u Milanoviću 260, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je rekao da će u novom naučno-tehnološkom parku biti otvoreno još 3000 novih radnih mesta. To će, kako je rekao, hrabriti mlade da žive i rade u Šumadiji. On je podsjetio da je Srbija u infrastrukturne radove uložila 10 miliona evra. To je i Spaza Kragujevac, ali i za Raču i za Topolu, video sam tu predsednika opštine, i za mnoga druga okolna mesta. To je, rekao bih, ništa zdravije nismo mogli da dobijemo u našoj Šumadiji, prelepoj Šumadiji. Čestitam i Kragujevcu, i Milanovcu, i Topoli, i Rači, i Batočini, i Lapovu, i svim mestima, dakle, na ovim veličanstvenim fabrikama, ali i na svemu onome što će tek ovde da se proizvodi. Naglašavajući da je ovo veliki dan za Kragujevac i Srbiju, predsjednica vlade Ana Brnabić je podsjetila da je ova investicija rezultat reformi i napornog rada u poslednje 4 godine. Moj cilj je da pokrenemo efikasnu transformaciju ka ekonomiji zasnovanoj na inovacijama, ka ekonomiji zasnovanoj na znanju. Tačno je to ova investicija. Ovo je sve što želimo da postignemo u Srbiji. Podsjećajući na industrijsku tradiciju centra Šumadije, gradonačelnik Radomir Nikolić je rekao da ovom kapitalnom investicijom Kragujevac ne prati samo trendove, već određuje budućnost Srbije. I Siemens kaže kako se oslanja na znanje koje je pronašao u Kragujevcu. Dobro nas našli. Ceo je Kragujevac Mind Park. Želimo vam da ovde dugo i ugodno boravite, jer će na novoj stanici naše industrijske istorije da stoji vaš potpis. Proizvodnja u novoj fabrici površine 8000 kvadrata je počela 1. novembra, rekao je Bratislav Milanović, vlasnik Mind Grupe, i dodao da ova kompanija trenutno na još 4 gradilišta gradi oko 30.000 kvadrata. On je podsjetio da su u toku prvi kursevi za specijalističke obuke mladih inženjera. Mi realno pokušavamo da selektiramo i da uradimo jednu vrhunsku selekciju kompanija koje će da donesu i tehnologiju, a ne samo da koriste low cost. I zbog toga smo se u ovom trenutku fokusirali na 8 kompanija sa kojima konkretno pregovaramo i konačne ugovore očekujemo početkom godine. Direktor Siemensovih fabrika Urlich Zemzek je dodao da će već u martu ova nemačka fabrika zaposliti još 100 inženjera i dodao da se grupa mladih već nalazi na obuci u inostranstvu. Naš inženjering je već počeo sa formiranjem tima. Trenutno se prvi inženjeri nalaze na usavršavanju u Krefeldu i Beču. Ovo garantuje brzi napredak i upošljavanje preko 100 inženjera. Ambasador Nemačke Thomas Schieb je kazao da je ovaj projekat rezultat dugoročne uspešne saradnje Srbije i Nemačke. Prema njegovim rečima, nemačke kompanije su u Srbiji otvorile više od 50.000 radnih mesta i uložile 2 milijarde evra. Projekti kao što je ovaj Mind Park su značajan doprinos da se konkurentnost srpske privrede poveća i da se samim tim Srbija bude spremna za pristupanje Evropskoj uniji. Vlada Srbije proglasila je Mind Park za projekat od nacionalnog značaja.